Vatrogas Vaslačka jedinica Prijepolje, izvolite. Mesto Stanjevine, je li postojimo, je li blizu Lima? Ovako je u sredu 23. novembra u 13 sati i 30 minuta počela akcija spašavanja vozača koji je automobilom nedaleko od deponije Stanjevine sleteo sa kolovoza i zaustavio se na obali Lima. Dva vatrogasna vozila i pet vatrogasaca spasilaca učestvovala su u akciji izvlačenja muškarca iz automobila koji je jednim delom bio u vodi, a koja je trajala oko 10 minuta. To lice se nalazilo zarobljeno u vozilu i mi smo izvršili intervenciju vađenja toga lica iz vozila i transport lica od obale do vozila hitne medicinske pomoći. Dok su pripadnici ovog bataljona ranije uglavnom intervenisali prilikom saobraćajnih nezgoda u kojima su se vozila zadržala na kolovozu, sve su učestalija sletanja sa magistralnog puta. Obično se dešavaju ovakve situacije gdje dolazi do sletanja vozila prema reci Lim. Čak se dešava da sleti i u reku Lim. Pored toga što mi radimo tehničke intervencije u saobraćaju, mi imamo i jedinicu za spašavanje na vodi, pa smo i u nekim prethodnim intervencijama koristili tu jedinicu da evakuišemo i lica koja izvadimo iz takvih vozila. Sve intervencije u saobraćaju zahtevaju angažman vatrogasaca spasilaca, saobraćajne policije i hitne medicinske pomoći. Te tri ekipe pomažu se međusobno i vrše asistenciju. U ovakvim situacijama je mnogo bitna, znači, njihova koordinacija. Ovim službama ponekad civili onemogućavaju efikasan rad svojom željom da pomognu i učestvuju u akciji, što ne bi trebalo da rade. Za svoj rad vatrogasci spasioci često budu pohvaljeni pa i nagrađeni, dok se desi i poneka kritika na društvenim mrežama. Više je pohvala, više je usmenih pohvala. Baš smo sad dobili pohvalu od načelnice hitne medicinske pomoći i ekipe koja je učestvovala, jer smo obavili zadatak kako treba. Probleme prilikom izlaska na teren vrlo često im stvaraju nepropisno parkirana vozila, što utiče na brzinu njihovog dolaska na lice mesta koja je nekad od presudne važnosti. Ovaj težak i često opasan, a pre svega plemenit poziv, u Prijepolju obavljaju 42 vatrogasca spasioca.